Allahu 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 Allah Allahu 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 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa khatimin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbil alamin. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je Allahu subhanahu wa ta'ala slava i hvala onolika kolika samo njemu dolikuje i koliko je njegova veličina. Neka je salavat i selam na najodabranijeg poslanika i Allahovog miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahu subhanahu wa ta'ala na početku i na kraju ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam Allah subhanahu wa ta'ala podari svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodat, milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život popraviti, a doista je Allah subhanahu wa ta'ala sveznajući, svemogući i mudri. Dragi poštovani gledalci, draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dobrodošli u još jednu našu i vašu novu emisiju u serijalu emisija Vjera je ophođenje. U našoj prethodnoj emisiji govorili smo o važnosti lijepog ophođenja, o lijepom ponašanju sa svim Allahovim subhanahu wa ta'ala stvorenjima. Spomenuli smo određene šerijatske tekstove iz Kur'ana i hadisa Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam u kojima se jasno podcrtava da čovjekov ibadet, onaj ibadet kojeg čini samo Allahu subhanahu wa ta'ala, neće biti primljen ukoliko u životu na ovome svijetu ne bude se lijepo obhodio, lijepo ponašao i sa svim Allahovim subhanahu wa ta'ala stvorenjima. Jedan od zadnjih dokaza koje smo spomenuli u tu svrhu jeste poznati hadis u kojem je Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem upitao svoje iskupljene ashabe: etedrune menil muflis, znate li ko je gubitnik, ko je propalica, ko je istinski bankrot? Pa su ashabi, njegovi drugovi, spomenuli da je kod njih propalica, gubitnik, onaj koji nema novaca, niti ima imetka da ga proda, pa da na takav način dođe do novaca. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem odbio je taj primjer i pojasnio da istinski gubitnik, istinska propalica, bankrot jeste onaj koji dođe na sudnji dan s primljenim namazom, primljenim postom, primljenim zekatom, međutim nije se lijepo obhodio spram Allahovi subhanahu wa ta'ala stvorenja, spram ljudi i drugih na dunjaluku. Pa jednoga je potvorio, drugoga je opsovao, trećem je ukaljao čas, četvrtog je ranio, petog je možda i ubio i slično, tako da će se uzimati od njegovog namaza, uzimati od njegovog posta, uzimati od njegovog zekata i vraćati se neizmirena nepravda na dunjaluku i potrošit će se sav namaz,
potrošit će se sav post, potrošit će se sav zekat, a on neće izmiriti i otkupiti se i skupiti se za svoje nedolično ponašanje na dunjaluku. Tako iz ovog hadisa možemo vidjeti da čovjeku čak namaz, post, zekat neće mnogo koristiti sutra na sudnjem danu ukoliko se ne bude prema Allahu in subhanahu wa ta'ala stvorenjima ophodio onako kako Allah subhanahu wa ta'ala i traži od njega. Također, jedan od hadisa koji smo spomenuli jeste i hadis u kojem se navodi da su ashabi došli i upitali Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam o ženi koja klanja više od obaveznih namaza. Naprotiv, skoro cijeli dan klanja. Odnosno, skoro cijelu večer klanja. Cijelu noć provodi u namazu. Svaki dan posti. Dakle, posti i mimo obaveznog posta. I udjeljuje svoj imetak. Svoj imetak, novac, dijeli sirotinji, dijeli potrebnima. Međutim, svojim jezikom uznemirava svoje komšije. Nakon toga, kada je čuo ove riječi, Allahov poslanik alihi salatu wasalam rekao je hiya finnar. Ona će biti u vatri. Ona će biti u vatri. Subhanallah. Njen noćni namaz. I to svake noći, cijelu noć, njen dnevni post, svakog dana postila je i dijelila je svoj imetak, to joj ništa neće koristiti, ona će biti u vatri. Zatim je spomenuta druga žena koja klanja samo pet obaveznih namaza. Dakle, mora se klanjati namaz. Klanjala je pet obaveznih namaza, postila mjesec Ramazan i nešto vrlo malo udjeljivala od svoga imetka. Spominje se da je udjeljivala nešto malo suhog sira, ali čuvala je svoj jezik. Svojim jezikom nije uznemiravala svoje komšije, pa je Allahov poslanik sallallahu alihi veselama rekao hiya fil dženne. Ona će biti u džennetu. Onaj koji pogleda u šerijatske tekstove koji postiču na lijep moral, neće prestati diviti se važnosti koju islam pridaje lijepom moralu. Biće zadivljen hvalom, pohvalom, na koji način Allah subhanahu wa ta'ala hvali svoje robove koji se lijepo ophode prema njegovim stvorenjima. Neće prestati diviti se nagradi, sevapu kojeg Allah subhanahu wa ta'ala obećava onima koji uljepšaju svoje ponašanje spram svih stvorenja. Poslušajmo ove emisije, neke od tih šerijatskih tekstova u kojima se obećavaju ogromne nagrade onima koji uljepšaju svoje ponašanje. Kako bi nam sve ovo što ćemo reći bio podstrek da što je god moguće više popravimo svoje ophođenje spram svih Allahovih stvorenja. Ne samo ljudi, već i spram ostalih. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Ali Imran, 133. i 134. ajetu. Kaže: "Vosari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lil-muttaqin." I požurite ka oprostu svoga gospodara i ka džennetu koji je prostran koliko su prostrana nebesa i zemlja, koji je pripremljen za bogobojazne. Ko su bogobojazni? Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Alladine yunfiquna fi s-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayd wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin." I požurite ka džennetu koji je prostran koliko su prostrana nebesa i zemlja, koji je pripremljen za bogobojazne, one koji i kada su u izobilju i kada su u oskudici udjeljuju svoj imetak, udjeljuju. Oni koji svoju sržbu savlađuju i oni koji ljudima praštaju njihove pogreške. A doista Allah subhanahu wa ta'ala voli dobročinitelje. Pogledajte, Allah subhanahu wa ta'ala ovdje kao opis bogobojaznih, kao osobine bogobojaznih spomenuo je nekoliko osobina. Sve te osobine su od lijepog ponašanja, od lijepog ophođenja, od plemenitog morala. Udjeljivanje svoga imetka, pomaganje drugih u svakoj situaciji, i kada smo u izobilju i kada smo u oskudici. Prelaženje drugim ljudima preko njihovih grešaka. Savlađivanje svoje srdžbe, kako ne bismo u srdžbi nekome učinili nešto nažao ili kazali nešto nažao. Allah subhanahu wa ta'ala u ovim ajetima spomenuo je, dakle, plemeniti moral, i pogledajte koja je nagrada. Džennet koji je prostran koliko su prostrana nebesa
i zemlje. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Mu'minun, na početku suri Al-Mu'minun, kad aflaha Al-Mu'minun, u prvom ajetu, uspjeće vjernici. Ko su vjernici? Zatim Allah subhanahu wa ta'ala u preostalih 9-10 ajeta spominje osobine vjernika. Pa kaže u trećem ajetu, وَالَّذِينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ, oni koji se od onoga što ih se ne tiče okreću. Oni koji se okreću od onoga što ih se ne tiče, od govora, od dijela, radnji, postupaka, ono što ih se ne tiče, oni se od toga okreću. وَالَّذِينَ هُمْ لِزَّكَاتِ فَاِلُونَ, i oni koji izdvajaju svoje zekate, izdvajaju zekat na svoju imovinu i time pomažu siromasima, u svojim imecima izdvajaju pravo siromaha, izdvajaju i obavljaju svoju obavezu prema siromasima, pomažu siromahe. Zatim kaže Allah subhanahu wa ta'ala u 8. ajetu sura Al-Mu'minun, وَالَّذِينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَأَهْدِهِمْ رَعُونَ, i oni koji vode brigu o svojim preuzetim datim obećanjima i povjerenim im stvarima. Pogledajte, dakle, Allah subhanahu wa ta'ala ovdje kao osobine vjernika spominje lijepo ponašanje, klonjenje onoga što ti se ne tiče, pomaganje potrebnih, nemoćnih, siromašnih, prezaduženih, da vodiš računa onome što ti je povjereno i ono što si obećao da izvršiš. Ovo su od osobina vjernika. Onih vjernika koji će uspjeti, koji će naslijediti džennet. Kao što Allah subhanahu wa ta'ala i kaže u 10. ajetu, ulaika humul varithun alladine yarithun alfirdevse hum fiha khalidun. To su istinski nasljednici, oni koji će naslijediti Firdevs, džennet Firdevs, najvisočiji predio dženneta i u njemu vječno ostati. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala ovdje spominje lijepo ponašanje i vidimo koja je nagrada, džennet Firdevs. Ono što ukazuje na važnost i veličinu lijepog ponašanja jeste i to što je Allah subhanahu wa ta'ala svoga vjerovjesnika, poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam spomenuo po najvisočijem stepenu morala, kada je rekao u suri Al-Qalam 4. ajetu, وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ, i zaista si ti na najvisočijem stepenu morala, na posebnom uzvišenom stepenu morala. Ovo svakako govori o svjedočenju Allaha subhanahu wa ta'ala o njegovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, kakav je on bio, ali isto tako ovi ajeti govore o vrijednosti lijepog morala, lijepog ponašanja, obhođenja kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam doista je bio takav. Kada čitamo hadise u kojima se opisuje moral, ponašanje, obhođenje Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam sa svim ljudima, ostaćemo zapanjeni. Kaže Enes radijallahu ta'ala, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio je najljepšeg ponašanja od svih ljudi. U drugom hadisu kaže, služio sam Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem 10 godina. Nikada mi nije rekao: "Enes, zašto si to uradio tako i tako? Zašto nisi uradio tako i tako?" Subhanallah, 10 godina, ne 10 dana, 10 mjeseci, već 10 godina. Kaže Enes, služio sam Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem i za tih 10 godina nikada mi nije rekao: "Enese, zašto si to uradio tako i tako? Zašto nisi uradio ovako?" Jeli, i slično. Kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, nikada Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem ni na koga nije digao svoju ruku, na ženu, na slugu, jeli, nikoga nije udario svojom rukom, nije dizao svoju ruku, osim onda kada su se kršile Allahove svetinje. Ne bi se svetio nikada radi sebe, već bi se svetio radi Allahu i subhanahu wa ta'ala granica kada bi bile narušene. Također, i sam Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, budući da se odlikovao ovakvim lijepim ponašanjem, mnogo je govorio o lijepom ponašanju, mnogo je govorio o lijepom moralu, posticao svoje ashabe i indirektno sve nas kroz riječi upućene njima, te iste riječi on je upućivao svima nama koji ćemo doći do sudnjega dana, jer je on svima nama poslanik bez izuzetka, i ljudima i džinima, svi oni koji će doći nakon njega, koji su živjeli u njegovo vrijeme i koji će doći nakon njega do sudnjega dana, on je svima nama poslanik. Jer mu je Allah dželle vala naredio da kaže: "Kul ja ejuhen nas, inni rasulullahi ilaikum džamijan." Reci: "O ljudi, ja sam Allahov poslanik svima vama."
svima vama, bez izuzetka. Tako je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, poznavajući vrijednost lijepog morala i koliko će to čovjeku značiti sutra na sudnjem danu, mnogo govorio o lijepom moralu, o lijepom ponašanju, posticao na lijepo ponašanje. Pa kaže se u hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala, da je upitan Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam o tome šta će najviše ljude uvoditi u džennet, koja su to djela kojima će se zadobiti Allahova milost, pa će zbog toga ulaziti u džennet. Koja su to djela koja će najviše biti razlogom ulaska ljudi u džennet? Pa je rekao, bogobojaznost, strah prema Allahu subhanahu wa ta'ala, čuvanje onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala naredio i ostavljanje onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio i lijepo ponašanje. At-taqwa wa husnul khuluq. Bogobojaznost i lijepo ponašanje. Zatim je upitan o djelima koja će najviše ljude uvoditi u džehennem, u vatru, pa je rekao jezik i spolni organ. Jezik i spolni organ. Pa vidimo dakle da je ovdje u ovom hadisu Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam spojio između Allahovog prava i prava njegovih stvorenja. Spomenuo je bogobojaznost i lijepo ponašanje. Opet se vraćamo na našu prethodnu emisiju i možemo iz ovog hadisa zaključiti da bogobojaznost čovjeku neće mnogo vrijediti ukoliko se ne bude i lijepo obhodio prema ljudima na dunjaluku, u životu na ovome svijetu. Zatim, Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam obećava kuću u najvisočijim predjelima dženneta onome koji uljepša svoje ponašanje. Pa kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam, ja garantujem, obećavam kuću u podnožju dženneta, u prvim predjelima dženneta, u prvim stepenima dženneta, onome koji ostavi raspravu pa makar bio u pravu. I obećavam, garantujem kuću u središnjem dijelu dženneta, onome koji ostavi laž pa ju šali, čak i u šali ne bude lagao. I obećavam kuću, garantujem kuću u najvisočijem predijelu dženneta onome koji se bude lijepo ponašao, onome koji uljepša svoje ponašanje. Subhanallah, zar nije ostavljanje rasprave, ostavljanje laži također od lijepog ponašanja? Svakako, međutim, onaj koji uljepša svoje ponašanje pa se sa svima bude lijepo obhodio, ne samo u raspravi, povuče se, ili kada je u prilici da slaže i sustegne se od laži, ne, već uljepša svoje ponašanje pa se sa svima lijepo obhodi u svakom vremenu, na svakom mjestu, u svakoj situaciji. Njemu Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem garantuje kuću u najvisočijem predjelu dženneta. U tom predjelu dženneta, kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem, doista u džennetu postoje odaje čija se unutrašnjost vidi s polja i čija se spoljašnjost vidi iznutra. Pa pitaju ashabi od njih, Ebu Musa al-Ešari radijallahu ta'ala, Ebu Malik al-Ešari radijallahu ta'ala, pita pa kaže, Allahu poslaniče, za koga su one? Za koga su tako predivne odaje pripremljene? Pa kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, za onoga koji uljepša svoj govor, za onoga koji udjeljuje hranu potrebnima i koji provodi noć u namazu pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Za onoga koji uljepša svoj govor, hrani potrebne i noć svoju probdije u noćnom namazu pred Allahom subhanahu wa ta'ala, stojeći pred Allahom subhanahu wa ta'ala i dozivajući Allaha subhanahu wa ta'ala. Slične riječi Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao je stanovnicima Medine čim je došao u Medinu. Kada je činio hidžru iz Mekke u Medinu, čim je došao u Medinu, stigao u Medinu, Medinjani, stanovnici grada Medine ga dočekali na ulazu u Medinu i željeli su da im se obrati, da im uputi odmah nekakav vasijet, nekakvu poruku, oporuku. Rekao je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam, ja juhen nas, efšu salam, wa at'imu ta'am, wasilu l'arham, wassallu bil lejlu an nasu nijam, tadkhulu l'jannata bis salam. O ljudi, širite salam, nazivajte salam, tražite spas svim ljudima, hranite gladne, hranite potrebne, održavajte rodbinske veze i klanjajte noću dok drugi spavaju, tadkhulul džennete bisselam. Ući ćete u džennet sigurno. I ući ćete u džennet smireno, spokojno, bez ikakve
brige i kakvog straha. Pa subhanallah, pogledajmo. Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam prvo je spomenuo lijepo ponašanje, širenje selama, udjeljivanje hrane potrebnima, nemoćnima, siromasima i slično, i održavanje rodbinskih veza. Zatim je spomenuo noćni namaz. Iako je noćni namaz poseban kod Allaha subhanahu wa ta'ala, u hadisu kod imama muslima, dakle vjerodostojnom hadisu, stoji da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam upitan o najboljem namazu nakon obaveznih namaza, nakon podne, kindije, akšama, jacije, sabaha. Upitan je koji je to najbolji namaz nakon ovih obaveznih namaza, pa je rekao as-salatu fi jawfi al-layl, namaz u dubokoj noći. Dakle, noćni namaz. Međutim, ovdje u ovim hadisima Allahov poslanik alejhi salatu vesselam prvo je spomenuo lijepo ponašanje, određene vidove lijepog ponašanja da bi spomenuo noćni namaz. Zašto? Zato što noćni namaz, iako je toliko vrijedan, korist od njega imaš samo ti. Dočim? Od širenja selama, hranjenja gladnih, održavanja rodbinskih veza imaš korist i ti i mnogi, mnogi drugi. Zato, dakle, trebamo se lijepo obhoditi što je god moguće više sa svima, kako bismo, pogledajte, i u ovom hadisu spominje se ulazak u džennet. Smireno, spokojno, bez ikakve brige i kakvog straha. Upitan je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam, ejul islami hajr, koji je to islam najbolji, odnosno koja je to od osobina u islamu najbolja? Pa je rekao Allahov poslanik alaihi salatu wasallam, šta? Da mnogo klanjaš? Da mnogo postiš? Da učiš Kur'an? Iako je sve ovo potrebno, svakako, međutim korist od toga imaš samo ti. Dakle, moraš klanjati. Moraš kada dođe mjesec Ramazan postiti. Moraš se podučiti Allahu subhanahu wa ta'ala knjizi, Kur'an i Kerimu i učiti ga, jer je to dokaz da voliš Allaha subhanahu wa ta'ala, subhanallah, da ostariš, provedeš svoj životni vijek, a nisi naučio učiti Kur'an. Kur'an koji je arapskog jezika. Arapski jezik ima 28 harfova, nema latinice, nema ćirilice, nema pisanog, nema štampanog, nema velikog, nema malog. Slova harfa, 28 harfova. I ostariš, svoj životni vijek provedeš, ne naučiš učiti Allahovu knjigu. Kakav si ti musliman? Kakav si ti musliman? Dakle, moraš klanjati, moraš postiti, moraš činiti određene ibadete, ali moraš i lijepo se obhoditi s drugima. Pa kada je upitan Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam, ejul islami hajr, koji je to islam najbolji, koja je to osobina u islamu najbolja, rekao je, tut'imu ta'am wa tuqra'u salam ala man arafta wa man lam ta'rif. Da hraniš gladne, da hraniš potrebne i da nazivaš selam i onome koga znaš i onome koga ne znaš. Da hraniš potrebne i da nazivaš selam, širiš spas, širiš mir i prema onome koga znaš i prema onome koga ne znaš. Prethodno spomenuto, ogromnu vrijednost lijepog morala pojašnjava, potvrđuje i sljedeći hadis, u kojem kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam, doista vjernik svojim lijepim ponašanjem postiže deređe, stepene onoga koji stalno klanja i stalno posti. Allahu akbar. Vjernik sa svojim lijepim ponašanjem dostiže stepene čovjeka koji stalno klanja noću. Cijelu noć provodi u namazu i stalno posti danju, svaki dan provodi u postu. Čovjek sa svojim lijepim ponašanjem. Ukoliko izgradi lijepo ponašanje i lijepo se bude obhodio prema svima, postići će stepene onoga koji stalno noću klanja i onoga koji stalno svaki dan danju posti. Također Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam u hadisima pojašnjavajući vrijednost lijepog morala i korist od njega sutra na sudnjem danu kaže, neće ništa teže na vagi vjernika na sudnjem danu biti od lijepog morala. Ništa teže na vagi vjernika na sudnjem danu neće biti od lijepog morala. Subhanallah. Pa zar se nećemo već jednom nastojati odgojiti lijepo, da se lijepo ponašamo prema svima, da budemo od koristi sebi i drugima, da nas ljudi vole, da ljudi dignu ruke i dove za nas. Zar ne želimo primanje našeg ibadeta kod Allaha subhanahu wa ta'ala? Ako želimo na naš namaz, naš post,
naše učenje Kur'ana, naš zikr bude primjen kod Allaha subhanahu wa ta'ala, izgradimo svoje ponašanje, lijepo se obhodimo prema svima. Ono što ukazuje također na vrijednost lijepog ponašanja jeste i saznanje da je Allah subhanahu wa ta'ala plemenit i da voli plemenitost. Da je Allah subhanahu wa ta'ala dobročinitelj i da voli dobročinitelje. Da je Allah subhanahu wa ta'ala darežljiv i da voli svoje darežljive robove. Da je Allah subhanahu wa ta'ala onaj koji prašta i voli svoje robove koji praštaju drugim ljudima. Allah subhanahu wa ta'ala prelazi nam preko naših grešaka, pogrešaka i voli one koji prelaze drugima, njegovim robovima, stvorenjima preko pogrešaka. Kako je došlo u hadisu Sehla ibn Sa'da Sa'idija radijallahu ta'ala, da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, doista Allah je plemenit i voli plemenitost, voli plemenite moralne osobine, a prezire niskosti i prezrenosti. Ako si zadivljen i iznenađen zbog onoga što si čuo o vrijednostima lijepog morala na dunjaluku, njegovim koristima na dunjaluku i sutra na ahiretu, onda poslušaj još i ovaj hadis. Strpi se još malo i poslušaj još i ovaj hadis. Kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, zar da vas ne obavijestim o onome koji će mi biti najdražiji na sudnjem danu i sa svojim mjestom najbliži meni. Hoćete li da vas obavijestim ko će to biti meni najdraži i najbliži sutra na sudnjem danu, kaže Allahov poslanik alaihi salatu wa sallam. Pita svoje ashabi, pita sve nas. Pa kažu ashabi, kažemo mi, svakako Allahov poslaniče, obavijesti nas, ko će ti to biti najdraži i ko će ti to biti najbliži sa svojim mjestom, ko će najbliže biti uz tebe, ko će sjediti pored tebe. Pa je rekao Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, onaj od vas koji bude imao najljepše ponašanje. Allahu ekber. Onaj od vas koji bude imao najljepše ponašanje, on će biti Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam najdraži i on će mu biti najbliži sa svojim mjestom. Dakle, vidjeli smo, čuli smo samo određene vrijednosti koristi lijepog morala. Najveća korist zasigurno jeste Allahova subhanahu wa ta'ala ljubav na dunjaluku i ulazak u džennet sutra na ahiretu. Ali znajmo da se lijepom ponašanje ne može tek tako lahko postići. Trebamo se podučavati lijepom ponašanju i neizostavno trebamo tražiti od Allaha subhanahu wa ta'ala da upotpuni naše ponašanje, da izgradi kod nas lijepo ponašanje. Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, iako je bio najljepšeg ponašanja, iako je bio na posebnom stepenu plemenitog morala, kao što kaže Jalla wa'ala, wa innaka la'ala khuluqin adim, doista si ti na posebnom stepenu morala, on, Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, često bi znao učiti dovu, Allahumma inni as'aluke as-sihhata wal-afijata wa husna al-khuluqi wal-rida'a bil-qadari. Gospodaru moj, molim te za zdravlje, molim te za krepost, molim te za sigurnost, molim te za lijep moral, molim te za lijepo ponašanje i za zadovoljstvo tvojom odredbom. Govorio bi u dovi Allahumma kama ahsanta khalqi fahassin khuluqi. Ahsin huluqi, gospodaru moj, kao što si uljepšao moj izgled, isto tako uljepšaj i moje ponašanje. Pa tako isto i mi, slušajući ove kur'anske ajete i hadisa Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam, kažemo, gospodaru naš, kao što si uljepšao naš izgled, molimo te, gospodaru naš, da uljepšaš i naše ponašanje. Molimo te, gospodaru naš, da uljepšaš naše ponašanje, da se lijepo ophodimo sa svim tvojim robovima, sa svim tvojim stvorenjima na dunjaluku. Molimo te, gospodaru, da nam podariš lijepo ponašanje kojim ćemo zadobiti stepene onoga koji noću stalno klanja i danju stalno posti. Molimo te, gospodaru, da uljepšaš naše ponašanje kojim ćemo zadobiti posebno mjesto kod tebe, gospodaru, i kod tvoga poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, biti najdraži tebi i tvome poslaniku Muhammedu alaihi salatu wasalam, ući u džennet i biti istinski nasljednici dženneta Firdausa. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da ove riječi koje smo kazali i čuli upiše na vagu naših dobrih dijela. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas okoristi njima, da one budu dokaz za nas, a ne protiv nas. Molim ga subhanahu wa ta'ala da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alamin.
وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله. الله والله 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 الله والله.